Novim zakonom o zaštitniku građana, koji su izradili stručnjaci ove institucije koji bi uskoro trebalo da se nađe u skupštinskoj proceduri, predvideli smo da zaštitnik građana obavlja poslove nacionalnog nezavisnog mehanizma za praćenje sprovođenja Konvencije Ujedinjenih nacija o pravima osoba sa invaliditetom, kaže zaštitnik građana Zoran Pašalić. U uvodnom obraćanju tokom dodele nagrada gradovima, opštinama i gradskim opštinama koje su najviše doprinele razvoju svih oblika pristupačnosti u 2019. Pašalić je istakao da se osobe sa invaliditetom svakodnevno suočavaju sa preprekama pri kretanju, korišćenju javnog prevoza kao i ostvarivanju prava na informisanje i komunikaciju. On je naglasio da je u svom radu primetio da su neretko nepristupačne upravo ustanove i institucije kojima građani treba da pristupe kako bi ostvarili svoja elementarna prava, kao što su centri za socijalni rad, domovi zdravlja, filijale i ispostave Republičkog fonda penzionog i invalidskog osiguranja, opštinske i gradske uprave, i dodao da na to stalno ukazuje nadležnim organima. Nagradu za razvoj pristupačnosti u 2019. dobila je gradska opština Vračar, kao i gradske uprave Niša i Svilajnca. Pašalić je napomenuo da posebno zabrinjava trend da se novi objekti grade, a stari rekonstruišu bez adekvatne primene svih standarda pristupačnosti, jer se tim činom krše osnovni principi Konvencije Ujedinjenih nacija o pravima osoba sa invaliditetom, kao i odredbe Zakona o planiranju izgradnji i drugih propisa kojima je uspostavljena obaveza poštovanja standarda pristupačnosti. Predstavnica tima za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva vlade Srbije Dragana Jovanović-Arias istakla je da Srbija ima dobru zakonsku regulativu za obezbeđenje pristupačnosti, ali da primjena u praksi treba da bude bolje, i napomenula je da ovakvi projekti razvoja pristupačnosti mogu da budu dobar primjer za nacionalni nivo.